kod kuće i odgoj u školi. I ovo što mi sad radimo, ja mislim da je to treći vid odgoja gdje dijete će usvajati navike, stavove, društveno prihvatljiv način ponašanja i konačno društvo svoje stvarati. Jer klinci se druže, nije to samo učenje, znaju odigrati memori, čovječe ne ljuti se na kompjuteru i tako. Ali da se vratim na gradski ured, znači tu smo aplicirali u taj ured. Ministarstvo za obrazovanje sam isto aplicirala za projekt. Taj projekt nema veze sa, mislim vezan je, ali direktno ne sa nauči me da učim, već sa jednom radionicom ruskih manjina, s obzirom da sam ja profesor ruskog i da sam čula pritužbe. Naime, djeca porijeklom ruskog porijekla ili ukrajinskog ili ne znam koji ili bivši SSSR koji imaju to govorno područje, željeli su dakle učiti taj svoj maternji jezik, ali kroz kulturu rusku. Nažalost, tamo gdje je njima to omogućeno, neću sad navoditi školu, mislim nije bitno, odgovorni osoba, pogotovo gospodin Lovrić zna gdje je to, zaposlena je jedna osoba, osobno ja znam, sa mnom je studirala i ona nije izvorni govornik kao što nisam ni ja. Ono što provodi to je ruski jezik kroz gramatiku i ono striktno knjiški i onda se jako puno djece ispisalo, a ja inače surađujem sa udrugama ruskih manjina i žene su mi same rekle u čem je problem. Ja sam jedan takav projektić napisala gdje ako dobijem sredstva ja ću zaposliti dakle jednu osobu koja je porijeklom znači ruskinja i koja mi je materinji jezik, koja na koncu poznaje svoju kulturu. Dakle ne mislim zapošljavati sebe bez obzira što sam prevoditelj i što meni je bliže sudstvo i policija i ti tehničko-znanstveni prijevodi. Dalje bio je jedan interesantan projekt, a to je promicanje volonterstva i to je Ured za obrazovanje isto tako raspisao. Tu sam napisala isto, aplicirala sam tu jer imam, velim, 8 volontera sad momentalno koji volontiraju i mislim da smo zaslužili i da smo stekli sve uvjete formalno pravne da tu apliciramo. I zadnji četvrti to je Ured gradonačelnika raspisao, a to je prevencija diskriminacije svih vrsta. S obzirom da ja imam dosta u poludnevnom boravku romske djece i to tamo Kozari, Putevi i tako, onaj dio Peščenice. Gdje gradonačelnik stvarno voli otići kada su izbori, to moram primijetiti. Da, i tako da sam i tu aplicirala, jer apsolutno kroz naš rad i druženje te djece, jer nisu to samo romska djeca, tu su i druga djeca i mislim ja dajem prednost socijalno ugroženima, jer znam da ako su na socijali ili ako jedan roditelj radi da zaista nemaju financijskih sredstava negdje dodatno platiti, ali to su djeca svih slojeva društva i svih financijskih, mislim, razina, kako bi rekli, mogućnosti i tako da mislim da i tu imamo šanse. Sad, s obzirom da naš predsjednik, to nije više, mislim, niti javna tajna, pa i on sam prošli puta kad je gostovao tu isto u gradskoj špici. Ja sam bila tada na Plitvicama sa djecom jer smo ih vodili na ljetovanje, na zimovanje u stvari i na otok Krk. On je bio ovdje i isto se požalio. Dakle, njihovi osobni obračuni voljela bi da oni ne utječu na udrugu. Dakle, da se ne odnose jer mislim da poslovno i osobno, apsolutno privatno treba odvojiti. Moramo reći, sigurno sam da smo zainteresirali mnoge roditelje kojima je upravo potrebna ovakva jedna udruga. Kako stupiti u kontakt do vas? Kako se prijaviti? Gdje doći? Ja znam, ali bolje da... Ovako, znači, prvo mi smo na trgu Bana Jelačića broj 15. To je ne prolaz, gospodine. Da, i već 10 godina.
Znači, svi mogu slobodno roditelji koji su zainteresirani, na vratima je školska godina 2013. na 2014. raspored, doći u našu udrugu, raspitati se, upisati dijete, moraju naravno mi popuniti suglasnost roditelja i dogovorimo se za zavisno gdje dijete ide u školu, mislim da li je tu bliže ili je negdje dalje, koliko puta će dolaziti. A moram vam reći, dakle, mi smo potpisali i sporazum o suradnji sa Centrom za socijalnu skrb Zagreb, dakle Kumičićeva, i oni su razaslali svim ovim područnim uredima i javili su mi se, već smo Peščenica i Medveščak, tako da i oni su počeli slat, a isto tako smo sporazum o suradnji sa Samoborom i upravo čekam Zaprešić i Zelina i dosta njih, u stvari gotovo svi ovi gradovi koji spadaju u Zagrebačku županiju su rekli da im je to jako interesantno, pogotovo za ove koji su dalje, ovaj edukacijsko-rehabilitacijski program po metodi SUVAK koji se provodi kod nas. Tako da, eto, nema problema, mislim, najbolje... Ne može vas se naći u svakom slučaju. Može nas se naći. Najbolje je, velim, doći u udrugu. Zašto? Jer ja mogu dati broj telefona, nije problem, pa možda da se prvo najave, ali u svakom slučaju, ako se i najavi na razgovor, dakle, fizički, osobno mi roditelj sa djetetom mora doći. Ne znam da li je slobodno moguće staviti može. Ili ne ide. Budemo stavili, samo vi recite. Dakle, broj mobitela je ovako: 098 162 5067. Ako je moguće staviti tamo na titl, bilo bi dobro, pa neka onda... Ali ja ću isto tako zamoliti sve vas koji ste zainteresirani, slobodno, dragi roditelji, pošaljite mail meni, ja ću gospođi Nevenki drago sa velikim srcem proslijediti sve vaše želje i pozdrave, dakle hana.tabakovic@mreza.tv ili gradska.spica@mreza.tv. Šaljite ili na jedan ili na drugi broj telefona, sve vam je ispisano. Vama hvala puno što ste ovo Valentinom odlučili provesti u mom društvu, danas su mi žene sužene. Hvala vama, velim, što ste me pozvali, ali stvarno sam, evo, nadam se da sam sve bitne informacije izrekla. Bolje nego da sam vam slala pitanja, vjerujte. Ne bi bilo bolje, ali dobro. Hvala vam još jedan. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, bilo je to sve za ovaj tjedan. Mi se ponovo vidimo u srijedu u 18:30. Želim vam ugodan vikend, prekrasno Valentinovo i to je to. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.